Desetine ljudi prijavilo je da su čuli glasnu eksploziju u oblasti Vašingtona koja je potresla kuće i izazvala paniku, a u pitanju je bila vojna vežba. Vlasti su se oglasile i navele da je izvor buke u nedelju oko 15 časova i 30 minuta bio samo borbeni avion F-16 koji je probio zvučnu barijeru tokom vojnih vežbi. Vežbe su, kako se navodi, bile rutinske i nisu bile rezultat bilo kakve vojne vanredne situacije. Otprilike u isto vreme, kaže Federalna uprava za avijaciju, avion se srušio u planinskom području Virdžinije. Avion je bio na putu za Njujork i za sada je nejasno da li su ta dva slučaja povezana. Korisnici društvenih mreža prvi su prijavili da su čuli veliki prasak u gradu. To je dovelo do poplave objava na društvenim mrežama i spekulacija o izvoru eksplozije. Neki su sumnjali na zvučni udar, dok su drugi sugerisali da je u pitanju zemljotres. Više agencija dobilo je pozive o misterioznoj glasnoj buci koja se čula čak do Virdžinije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.